Na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini izdvajanja za nauku su minimalna. Zeničko-dobojski kanton je, na primjer, 2017. godine usvojio zakon o naučno-istraživačkoj djelatnosti kojim je bilo predviđeno izdvajanje 0,5% od budžeta za ovu oblast. Da se 5% od toga izdvaja za istraživačke projekte koji su od specijalnog interesa za kanton, u budžetu za ovu godinu imate 0,011% budžeta rezervisano za nauku. Što znači, evo, samim usvajanjem budžeta i neimplementacijom zakona mi pokazujemo koliko nam je stalo do nauke. Komentirajući najnoviju uredbu o uspostavi, proceduri i kriterijima dodjele federalnih nagrada za nauku Vlade Federacije BiH, profesor Lemeš kaže da po visini predviđenih izdvajanja to nije nikakva nagrada nego sadaka. Predviđene su 4 kategorije, nagrada za životno djelo, te godišnje nagrade za nauku, za mlade istraživače i za popularizaciju i promociju nauke. Sastoje se od novčanog iznosa i povelje. Sa tako malim sredstvima vi možda ćete potaći nekoga da se bori, ali ne možete za par hiljada maraka da očekujete naučne rezultate. U nauku nije dovoljno nagraditi dvojicu, trojicu entuzijasta koji su nešto objavili, koji su nešto postigli. U nauku se mora sistematski ulagati, mora država da uloži svoja sredstva, da potakne industriju, da industrija uloži svoja sredstva, jer samo sa naučnim dostignućima mi možemo krenuti naprijed. Kada je riječ o novčanim iznosima, nagrada za životno djelo je 10.000, a za nauku 5.000 maraka, za mlade istraživače 3.000 i za popularizaciju i promociju nauke po 2.000 maraka. Nagrade će biti dodjeljivane svake godine za Dan nauke u Federaciji BiH, a konkurs za dodjelu u ime Vlade Federacije raspisuje Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke. Za Zenica Info, Šerif Babić.